Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo su Podgoričke vijesti. Od osnivanja Gradska radio televizija bila je izložena napadima i etiketiranju dijela političkog i društvenog spektra. Posljednjih dana svjedočimo kulminaciji tih napada, uključujući i to da smo optuženi za širenje govora mržnje. Gradska televizija će u narednom periodu pitati svoje sagovornike, ali i one koji su namjerno i smišljeno odbijali da to budu, da li su u našim emisijama ikada prepoznali ono za što nas optužuju. Targetiranje urednika i novinara Gradske radiotelevizije za govor mržnje je instrument za nastavak monstruozne kampanje smijenjenog premijera Dritana Abazovića, smatra glavni i odgovorni urednik pobjede Draško Đuranović. Suština je priče da su optužbe koje se plasiraju na račun Gradske televizije vrlo teške i jasno je da su one ogoljena laž. Ali je taj konstrukt napravljen upravo da bi se preuzela kontrola ili da bi se, pošto se nije uspjelo sa zastrašivanjem, da bi se na taj način našlo opravdanje za kontrolu koju gradska vlast, koja je produžena ruka takozvane avgustovske parlamentarne većine iz 2020. godine, da bi još jedan medij stavili pod svoju kontrolu. Dakle, ja mislim da je borba za gradsku televiziju istovremeno, odnosno borba za slobodu novinarskog izraza je od značaja za crnogorsko društvo i na tom primjeru će se dosta prelamati i put kojim Crna Gora ide. Od navodnog oslobođenja Crne Gore 30. avgusta, mediji koji nisu dio propagande vladajuće većine i koji misle drugačije, pokušavaju se ugušiti, smatra građanski aktivista iz Srbije Đorđe Žuljović. Što se tiče gradske konkretne televizije, to je mjesto gdje smo mogli da čujemo različita mišljenja, ne samo od ljudi u Crnoj Gori, nego od ljudi u regionu i zato je ona posebno bitna i posebno važna. A ono što je meni simptomatično, to je da nekako uvek kada se neki mediji u Crnoj Gori proglašavaju za nepodobne, nekako gradska televizija uvek zauzima neko najviše ili prvo mesto. I mislim da je to zbog tema koje gradska televizija obrađuje, da je to zbog načina profesionalnog na koji ona obaveštava i gostiju iz regiona koji imaju neka različita mišljenja u odnosu na ono što je i u Srbiji i u Crnoj Gori vladajući narativ. Istoričar i geopolitički analitičar iz Sarajeva Admir Lisica kaže da veoma dobro zna šta je govor mržnje, naročito kao neko iz Bosne i Hercegovine ko se svakodnevno suočava sa različitim separatističkim idejama. Mi mnogo dobro znamo ko su mediji u regionu koji šire govor mržnje. Ja ne mogu reći stvarno da vi širite govor mržnje, izuzetno mi je drago uvijek sređivati s vama, potpuna podrška vašem radu i jednostavno to su neki, tako da se žargonski izrazim, zli jezici. Jednostavno ono što je dobro u Crnoj Gori svakako je, sagledava se i svakako je u vašoj medijskoj kući i izuzetno mi je drago da uvijek budem dio svih vaših projekata. Ljudi povezani sa gradskom televizijom su obilježeni i u poziciji da se brane za ono što nisu uradili. Zato je važno da oni koji smatraju da je ovakav pritisak na medije nedopustiv, dignu glas, poručili su naši sagovornici. A iz odbora Pokreta Evropa Sad u Skupštini glavnog grada podržali su izmjene odluke o osnivanju gradske televizije. Smatraju dobrom i neophodnom inicijativu lokalnog parlamenta da se gradska televizija, kako kažu, upristoji i da se uvedu novi standardi u radu koji će garantovati njenu nezavisnost i depolitizaciju. Sjednica Skupštine glavnog grada na kojoj će biti riječi o gradskoj televiziji zakazana je za 3. avgust. Povodom jučerašnje izjave odbornika Pokreta Evropa Sad Vasilije Čarapića da je neko od članova Savjeta radio televizije Podgorica na sastanku sa predstavnicima Skupštine glavnog grada rekao da je Savjet bio izložen političkim pritiscima zbog čega nije izabran izvršni direktor radio televizije Podgorica, reagovao je predsjednik Savjeta Živko Andrijašević. Njegovo reagovanje prenosimo integralno.
Gospodin Vasilije Čarapić je juče izjavio da je neko od članova savjeta RTV Podgorica na sastanku sa predstavnicima Gradske skupštine rekao da je savjet bio izložen političkim pritiscima i da upravo zbog ovih pritisaka nije izabran izvršni direktor RTV Podgorica. U ime savjeta RTV Podgorica izjavljujem da takav stav nije izrekao nijedan član savjeta. Gospodin Čarapić je dakle saopštio neistinu. A istina je da savjet RTV Podgorica nikada nije birao izvršnog direktora, jer se na nekoliko raspisanih konkursa nikada nije prijavio ni jedan kandidat, što je javnosti gospodinu Čarapiću poznato. Te kako nikada nije bilo prijavljenih kandidata za ovu funkciju, logično je da nije moglo biti ni političkih pritisaka da se ne izabere izvršni direktor RTV Podgorica. Jedini politički pritisci kojima je savjet od svog osnivanja izložen jesu politički pritisci koji u posljednjih nekoliko mjeseci dolaze od gospodina Čarapića. Odbornik Demokratske partije socijalista u Skupštini glavnog grada Časlav Vešović podnio je ostavku na tu funkciju. Njegova ostavka dostavljena je Skupštini glavnog grada na verifikaciju. Njega će, prema izvještaju o popuni odborničkih mjesta izborne komisije glavnog grada, zamijeniti Igor Radusinović. Mreža za omladinski aktivizam uputila je inicijativu Ministarstva ekologije, prostornog planiranja i urbanizma u kojoj su zatražili izgradnju studentskog doma u Podgorici i Nikšiću, poboljšanje uslova u postojećim i inicijativu za usmjeravanje nacrta stambene politike na mlade i podršku mladima u cilju rješavanja stambenog pitanja. Novi dom u Podgorici trebalo bi projektovati u skladu sa savremenim standardima održivosti, energetske efikasnosti i prilagođenosti potrebama mladih, sa prostorijama pristupačnim za osobe sa invaliditetom, navodi se pored ostalog u inicijativi. U mreži za omladinski aktivizam smatraju da pravo na dom treba da imaju studenti koji ostvaruju zapažene rezultate, jer će to, kako navode, navesti mlade da ostvare bolji akademski uspjeh i istaći meritokratske principe kao osnovni postulat akademske i šire zajednice. Neophodno je postaviti uslove za dobijanje besplatnih soba u svim domovima, a pogotovo u novom domu u Podgorici, kako bi se osiguralo pravedno i transparentno dodjeljivanje smještaja, navodi se u inicijativi Mreže za omladinski aktivizam. Saobraćaj za sve vrste motornih vozila u dijelu ulice Vlade Martinovića biće zabranjen do 26. avgusta zbog rekonstrukcije te saobraćajnice. Dok radovi budu trajali, ulice Đečevića, Slobodana Škerovića i Kučka biće prohodne za saobraćaj, saopštene iz Sekretarijata za saobraćaj. A iz CEDIS-a su saopštili da će se jutro u terminu od 8 do 15 sati bez struje biti naselje oko Vinopodroma i Radan. Nevladina organizacija Portus Artis u saradnji sa nevladinom organizacijom Rock Caravan organizuje večeras na platovu kod Banje promociju knjige Azrini svjedoci autora Borisa Lejnera i Jasminke Mitrić. Promocija počinje u 20 sati. Za kraj izvještaj o vremenu. U Podgorici sutra pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 19, najviša dnevna 33 stepena. Gledali ste Podgoričke vijesti. Hvala na pažnji. Ostanite uz program Gradske televizije. Do gledanja.